Reći, hoću samo da još jednom podvučem važnost naših razgovora i dogovora. Hoću još jednom da akcentiram danas kad smo uspjeli donijeti nekoliko važnih odluka, jednako važnih za sve građane Bosne i Hercegovine, one koji žive u Federaciji, Republici Srpskoj, Brčkoj distriktu Bosne i Hercegovine. Od ovakvog koncepta funkcionisanja vijeća ministara svi će imati korist. Vidio sam po reakcijama onih kojima to nije drago, da se ne raduju činjenici, da se odvija jedan pozitivan proces u kom nema ni pobjednika, ni poraženih, niti neko likuje, niti se neko posebno tuguje, zato što smo mi danas zaista na jednoj, vjerovatno, usudit ću se reći, najproduktivnijoj sjednici u istoriji vijeća ministara. Donijeli odluke koje su dugi niz godina stajale u ladicima. I još jednom hoću da podvučem, niti je neko tu izgubio, niti je neko pobjedio, o tome se trebaju radovati svi građani Bosne i Hercegovine.